Najavljene vladine reforme posebno će osjetiti izrazito nerazvijene i nerazvijene opštine, kojih je u Republici Srpskoj više od 50%, smatra načelnik Istočnog Mostara Radovan Palavestra, jer su, kako kaže, već sada ove lokalne zajednice u nezavidnom položaju zbog ranije vladine odluke o smanjenju grantova. One će da prouzrokuju još veću štetu za izrazito nerazvijene i nerazvijene opštine, jer smatram da ove opštine ipak su oni kora Republike Srpske bila i od 92. do 95. godine kada je najteže bilo, međutim sada su zaista ostavljene u svakom pogledu. Predsjednik Saveza opština i gradova Republike Srpske Mićo Mićić smatra da su planirane reforme neophodne, ali da je veliko pitanje kakve će efekte one dati u praksi. Kao gradonačelnik cijeni da ima određenih pomaka u rasterećenju privrede, ali da to nije dovoljno. Činjenica je da se budžeti lokalnih zajednica iz godine u godinu smanjuju, što nije dobro, ističe Mićić. Ja moram reći da u zadnjih 7-8 godina, od 2008. godine, svake godine pada ukupan budžet lokalnih zajednica. Mi smo imali prije 6-7 godina, odnosno 2008. godine, smo imali 660 miliona ukupne budžete svih opština, svih jedinica lokalne samouprave, znači i gradova i opština. Sad je to spalo na usvojeni budžet i ove godine je ispod 500, na 496 činim se. Znači, i pored toga što se povećava masa sredstava, koja se ubire od građana od PDV-a, smanjuje se realan budžet u jedinicama lokalne samouprave i kad dodate tome još da će nam doći još neke nadležnosti, onda ćemo mi biti još u težoj situaciji. Osim reformskih zakona, Savez opština i gradova Republike Srpske danas je razmatrao izvještaj o radu Saveza za protekle dvije godine, kao i strateški plan za naredni četvorogodišnji period.